U Staroj Pazovi otvorena kuća futbala, naša ekipa bila na licu mesta. Rukometaše Spartak Vojputa poraženi u Kostolcu od ekipe Rudara. Igračice ženskog futbolskog kluba Spartak osvojile titulu prvaka Srbije. Futbaleri Spartak Zlatibor Vode u okviru 27. kola Jedan Super Lige poraženi u Novom Sadu od ekipe Vojvodine. Na svega 32 km od centra Beograda, Srpska kuća fudbala zauzima 11,3 hektara. Pored terena sa pravom i veštačkom travom, tu je i hotel sa 160 ležajeva i restoranom. Tu su još i medicinski centar, teretana, hala sa veštačkom travom, ekonomat i slačionice. Predsednik Fudbalskog saveza Srbije Tomislav Karadžić istakao je da je ispunjena dugogodišnja misija i da je Srbija dobila jedan od najmodernijih sportskih centara na svetu. Ovaj centar je trijumf svih nas. On predstavlja trijumf koji se kao takav izdvaja iz vremenskih okvira, koji se ni sa čim ne mogu uporediti, koji nas upućuju na stazu kojom idu samo oni najbolji. Ovo je trijumf bez komentara i pogovora, ovo je trijumf za sva vremena, za ponos i sreću miliona fudbalskih poklonika. Svečano otvarajući Sportski centar Fudbalskog saveza Srbije, jasno poručuje da pred sebe postavljamo nove strateške zadatke. Od sada srpski fudbal iz ovog doma stremi samo najvišim visinama, a svi ljubitelji fudbala će mu biti adekvatni saputnici. Svečanom otvaranju prisustvovali su i predsednik FIFA Josef Blatter, predsednik UEFA Michel Platini, brojni sportski radnici i zvaničnici iz cele zemlje, kao i predsednici Fudbalskih saveza Hrvatske, Crne Gore, Kipra. Među zvanicama bili su Dragan Džajić, Momčilo Vukotić, Ljupko Petrović, Dušan Savić, Ilija Petković. Predsednik FIFA Sepp Blatter je istakao da mu je zadovoljstvo da prisustvuje svečanosti otvaranja ovog divnog sportskog centra srpskog fudbala. I would like to thank all those they have been involved in the creation, architects, engineers, and all the workers they have been in the realization of this wonderful center. And don't forget, the center is open. It's an open door center, like football. Football is for everybody. And let these doors open, develop the game, touch the world, and make especially the world a better future. Predsednik Evropske fudbalske unije Michel Platini izjavio da je ponosan na Srpsku kuću fudbala. Platini je podsjetio da je projekat izgradnje ovog velelepnog zdanja, koje se nalazi nadomak Stare Pazove, počeo pre dve godine i dodao da je edukacija dece suština naše fudbalske misije. Fudbal i sport uopšteno imaju veliku društvenu i obrazovnu misiju i u potpunosti mora da odigra svoju ulogu kada su drugi mehanizmi nedovoljno efikasni ili neodgovarajući u kriznim vremenima. Dragi prijatelji, iz Stare Pazove ću otići sa osjećanjem obavljenog posla i sa melemom na duši. Kuća fudbala izgrađena je za dve godine i koštala je oko 15 miliona evra. Zamišljena je kao multifunkcionalni objekat koji nije namenjen samo za pripreme fudbalera. Prema dogovoru Fudbalskog saveza Srbije i Olimpijskog komiteta Srbije, kuća fudbala biće korišćena za pripreme srpskih sportova uoči olimpijskih igara u Londonu sledeće godine.
ovog trenutka 115 godina istorije srpskog fudbala dobija... Rukometaši Spartak ovaj puta poraženi su u Kostolcu od ekipe Rudara u 27. kolu prve lige sa 29:22. Posle većeg dela rezultatski izjednačene igre u prvom polovremenu, domaći su ipak pred kraj slomili otpor Spartak ovaj puta i na odmor otišli sa prednost od 3 gola. U nastavku susreta subotični su pokušavali da ubrzaju igru i probaju rezultatski da se približe. Nekoliko puta su bili na korak da sustignu protivnika, približili su se na minus 2 gola, međutim za preokret je falilo malo više koncentracije u napadu i pogotovo jača odbrana koja nije imala rešenja za brze napade Rudara. Otežavajuća okolnost je bio i golman Rudara koji se u drugom delu razbranio i uspešno zaustavio mnoge šuteve Spartakove puta prema svom golu. Najefikasniji u redovima Subotičana bio je ponovo Veselinović sa 11 postignutih golova, ostali su bili daleko neprecizniji. Ja sam rekao i u slačionici, što se tiče ove utakmice, greške iz mladosti su nas koštale u starosti. Prvih 20-ak minuta i jako na gustu našu odbranu gde se nalaze značajno snažniji igrači od tog njihovog srednjeg beka Lazića u našoj odbrani 3-2-1, plitkoj odbrani 3-2-1, čovek je prolazio kao da nikoga nema u odbrani u prvih 20-ak minuta. To je uradio sigurno 4 puta. Tako da se na polu vreme otišlo sa njihovim vodstvom od 3 razlike. Da nije toga bilo, bilo bi narešeno ili bi možda mi vodili golom razlike. Posle toga smo se držali nekako. U jednom momentu, već je to bio blizu kraja utakmice, približili smo se na 2 razlike, problematično sviranje probijanja mom igraču, usled čega smo mi trebali da imamo 100% šansu da damo gol, ali oni su povećali na 3, znači umesto 1 koliko bi trebalo da bude, bilo je 3. Na kraju jedna nerealna razlika za domaćina, ali u svakom slučaju zaslužena pobjeda. Ponavljam ponovo, razlika na kraju nije pravi odraz stanja stvari na terenu, ali s obzirom da su čitavu utakmicu vodili nekom malom razlikom, oni su zaslužili jednom takvom razlikom i ovu pobjedu. U svakom slučaju zaslužili su apsolutno ta 2 boda, jer su imali, čini mi se, veću želju. Imali su jedno pozitivno ludilo u sebi koje je došlo do izražaja u trenucima kada je to trebalo. I pored preko 20 odbrana Kukića nismo mogli da odradimo posao. Zakazali smo sa šutevima iz daljine, onim nekim šutevima u kojima smo dobili Zaječara ili Napretka. Apsolutno sada to nismo pokrili i moram da kažem da su domaćini, zato što su bili malo hrabriji, potpuno opravdano imali malo više sreće. Sigurno 4 lopte su veoma tesno ili ušle ili nisu ušle u gol, odbile se od prečke pa pogodile dole i vratile se nazad pod spinom. Sve ih je išlo. Ali ponavljam ponovo, potpuno opravdano, jer su imali to jedno pozitivno ludilo u sebi i želju. I u svakom slučaju, ja im čestitam na pobedi i ovim oni su overili ulazak u Superligu. Nama ostaju neke teoretske šanse, ali veoma male, pošto zavisimo od nekih drugih rezultata i ostaje da se ova ekipa verovatno, najverovatnije sprema za narednu godinu. Ja moram da napomenem da posle 9 utakmica od kako sam preuzeo, ovo je moj prvi poraz. Nismo se uopšte ni nadali da ćemo doći u ovu situaciju da možemo da igramo za ulazak u Superligu. Sada kad je iskrslo, svi smo onako postali malo halavi i poželjeli smo da ovde pobedimo. Ali to se u ovom momentu pokazalo da nismo mogli sve da ispratimo do kraja. Mislim, time apsolutno ne opravdavam sebe, niti ekipu od kako sam je ja preuzeo, ali mislim da je došlo do nekog razmimoilaženja sa bodovima u prvom delu ili u prve 2 utakmice drugog dela, kada su izgubljeni bodovi tamo gde nisu trebali. Posle smo mi u značajnome ispravili sve to. Došli smo do toga da smo poželjeli da uđemo, ali eto,
nismo mogli. Možemo da kažemo da smo se borili muški ove polusezone. Pokušat ćemo da istrajemo i ove tri utakmice do kraja. I možemo da kažemo da smo ipak napravili neku priču, da smo od jedne beznadežne situacije došli do toga da imamo bar jednu veliku želju, 3-4 kola pre kraja. U toj želji smo presisnuli i šta da kažem, ostaje nam da idemo dalje, da se presaberemo i da u narednoj sezoni ekipa ne pravi greške koje je pravila u ovoj godini. Pozdrav svim gledaocima Jueko televizije. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u okviru 20. kola prve lige za žene pobedile su na domaćem terenu ekipu Mačve i Šapca rezultatom 2:0 i tako osvojile titulu prvaka Srbije. Fudbalerke Spartaka nalaze se na prvom mestu sa 10 bodova više od drugoplasirane ekipe Mašinac iz Niša. Do kraja prvenstva ostalo je da se odigra još dva kola. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak gostuju u Požarevcu u okviru 21. kola. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode u okviru 27. kola Jelen Super lige poraženi su u Novom Sadu od ekipe Vojvodine minimalnim rezultatom. Jedini gol za domaće postigao je Omara u prvom poluvremenu. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode trenutno zauzimaju 7. poziciju sa osvojenih 36 bodova. U sledećem 28. kolu na gradski stadion dolazi ekipa Smedereva koja je obezbedila opstanak, ali u slučaju pobede nad Spartakom može da preskoči subotičku ekipu. Ostali rezultati 27. kola Jelen Super lige: Metalac Inđija 2-1, Čukarički Stankom Sloboda Point Sevojno 1-2, Javor Partizan 1-1, BSK Borča Hajdu Kula 0-0, Jagodina OFK Beograd 0-0, Crvena zvezda Rad 2-1 i Smederevo Borac 0-1. Proteklog vikenda u Mađarskoj održan je međunarodni plivački miting Toyota T-Max Cup, na kome su nastupili plivači Spartaka i osvojili ukupno 4 medalje, jednu zlatnu, dve srebrne i jednu bronzanu. Andrej Barna zauzeo je prvo mesto na 200 metara slobodno i drugo mesto na 100 metara slobodno. Milica Šoštarec osvojila drugo mesto na 100 metara slobodno, dok je Darko Mamužić zauzeo treće mesto na 100 metara slobodno. Ja sam odbojkašica Sanja Malagurski, vi pratite emisiju Spartak. Judo klub Radnički Bajmok učestvovao je proteklog vikenda na prvenstvu Vojvodine u judo za juniore. Na takmičenju učestvovalo 25 klubova sa 103 takmičara. Iz judo kluba Radnički takmičilo se 4 takmičara i ostvareni su očekivani rezultati. I to u kategoriji juniorki do 52 kg Blanka Kele je izgubila u finalu, okitila se srebrom i plasirala se na prvenstvo države. U kategoriji do 63 kg Nataša Milovanović je zauzela 8. mesto, ostala je bez medalje, ali je osvojila plasma na prvenstvo države. U kategoriji juniora do 60 kg Ervin Kanjo zauzeo je 7. mesto i također se plasirao na prvenstvo države. U kategoriji do 81 kg Nebojša Milovanović je ostao bez plasmana iako je imao dobar nastup i dobre borbe. Trener Dragan Komazec izjavio da su rezultati takmičara judo kluba Radnički sve bolji, ulazi se polako u zadovoljavajuću formu. Tri takmičara su se plasirale na juniorsko prvenstvo države u Nišu koje će biti održano 21. maja i treba napomenuti da su svi oni tek kadeti i da su mlađi od ostalih takmičara za 2-3 godine. Najveći napredak u formi je izražen kod Ervina koji je dve borbe izgubio i dve pobedio i prikazuje veoma kvalitetan judo. Od njega se očekuje vrlo uskoro vrhunski rezultati. Takmičari taekwondo kluba Spartak učestvovali su na otvorenom prvenstvu Hrvatske. Za subotički tim nastupalo je 4 takmičara i osvojene 6 medalja. Jedno prvo, dva druga i tri treća mesta.